Poštovani borci, uvaženi gosti, dragi prijatelji, pozivam da minutom ćutanja odamo počast svim borcima koji su pali za slobodu Srbije. Neka mi je večna slava i hvala. Zahvaljujem se svim delegacijama koje su položile vence, da vas ne nabrajam, posebno delegaciji Subnora grada Smedereva koja je ovde položila venac. Zahvaljujem se delegaciji Vojske Srbije na čelu sa potpukovnikom Miroslavom koji je došao da nas uvaži ovde i drugovi iz policije koji su došli da nas pozdrave. Svim đacima koji ovde prisustvuju na ovom jednom istorijskom času i želim da u buduće bude vas još više, draga omladino. A sada bih vas u kratkim crtama podsjetio šta se desilo ovde pre 80 godina u našem gradu i opštini Smederevska Palanka. Početkom septembra 1944. godine jedinice Crvene armije 3. Ukrajinskog fronta pod komandom maršala Tolbukina prešle su Dunav kod Kladova i ušli u Jugoslaviju u okolini Negotina 13. septembra. Su se sreli sa delima 23. i 25. divizije Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije i nastavili zajednička dejstva u borbama protiv okupatorske vojske kroz Srbiju. Početkom oktobra u Palanci i okolini se moglo čuti udaljeno dejstvo sovjetske artiljerije. Ne čekajući dolazak jedinica sovjetske i naše vojske, delovi Kosmajskog odreda su u noći između 9. i 10. oktobra 1944. godine opkolili Palanku i posle jake pučane paljbe u zoru 10. oktobra izvršili odlučan napad. Ulazeći u grad, zatekli su veće količine oružja i municije koje su Nemci u brzom povlačenju ostavili. Oslobodioci su naišli na oduševljen doček stanovništva. Građani su u jutarnjim časovima kitili svoje prozore i balkone ćilimima i cvećem kao simbolima zahvalnosti oslobodiocima. Jedna grupa naoružanih građana na konjima, predvođeno Krstom Filipovićem, krenulo u veliku planu gde su već prispele sovjetske jedinice i odakle je dejstvovala njihova artiljerija. Patrola iz Palanke obavestila je Crvenu armejce da u Palanci nema više okupatorskih vojnika, pa je prestalo dejstvo sovjetske artiljerije po Palanci. Jedina civilna žrtva od gelera sovjetskih granata oko 8 časova je Petar Ž. Ivković, zemljoradnik iz Palanke. U zgradi opštine 10. oktobra skupili su se članovi Narodnooslobodilačkog odbora Palanke i pod predsjedništvom Dragoljuba Stojanovića Baštovančeta i preuzeli formalnu vlast u gradu. Radili su brzo. Obrazovana je oružena narodna milicija. Zaposednuti svi važniji objekti u gradu. Pošta, kasarna, železnička stanica, mostovi, fabrika Jasenica i uvedene su patrole. Za komandanta mesta postavljen je Krsta Filipović, a za policijskog komesara Laza Pandurović. U toku noći, između 10. i 11. oktobra, sreli su se u Palanci izviđački delovi 5. divizije Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije sa sovjetskim izviđačima 68. streljačkog korpusa Crvene armije. U kući Stevana Zarića u Smederevskoj Palanci došlo je do prvog susreta komandanata Crvene armije i komandanata Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije. Sastanku su prisustvovali general Vladimir Ivanović Danov sa dvojicom saradnika, komandant proletarskog korpusa Peko Dapčević, komandant Krajiške divizije Milutin Morača i komandant Krajiške brigade Stevo Rauš. Od Palančana sastanku su prisustvovali Stevan Zarić, Krsta Filipović i Bogdan Dević. Obe vojske su zajednički nastavili borbeni put za oslobođenje Beograda, Srbije i Jugoslavije. Od tog dana, 10. oktobra 1944. godine, dan oslobođenja opštine Smederevska Palanka, slavimo kao dan oslobođenja opštine Smederevska Palanka u Drugom svjetskom ratu. Kako je naša opština i u Prvom svjetskom ratu oslobođena 27. oktobra 1918. godine, možemo da kažemo da je oktobar mesec slobode naše opštine. Mi borci smo mišljeni da bi opštinske vlasti trebalo ponovo da aktiviraju oktobarsku nagradu kao najveće priznanje naše opštine zasluženim kolektivima i pojedincima. Poštovani građani, hvala vama svima što ste došli da zajednički obeležimo 10. oktobar, dan oslobođenja grada i opštine. Žalio sam što nema vojske, hvala Bogu, vojska je prisutna i omladina je prisutna na ovom istorijskom času o slobodi. Hvala predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću što je kulturu sećanja na mnogo važne i zaboravljene događaje ponovo digao na državni nivo obeležavanja. Hvala medijima koji nas prati šire kulturu sećanja na istorijske datume i junake ovog doba. Svim građanima naše opštine u ime Saveza boraca čestitam dan oslobođenja. Živjela sloboda, živjela Srbija. A sad bi zamolio našeg pesnika Milovana Petrovića da jednu pesmu. Na vetrometini brdovitog Balkana, krvlju natapana, suzama umivljana, životima sinova
večno ovenčana.